Poslednja poseta Vladimira Putina Kini završena je bez dogovora o gasovodu Snaga Sibira 2. Ovaj projekat je ključan za Moskvu kako bi preusmerila gas koji je izgubila na evropskom tržištu. Međutim, Peking je praktično zamrznuo pregovore i traže ekstremno niske cene bliske onima koje plaćaju sami Rusi. Za Rusiju je to neprihvatljivo jer bi morala sama da finansira ogroman gasovod dug preko 2500 km. Dok Moskva žuri jer je izgubila najunosnije zapadno tržište, Kina ima druge dobavljače i uopšte ne žuri. Zapadni mediji ocenjuju da je ovo partnerstvo postalo duboko neravnopravan odnos. Moskva sve više zavisi od kineske tehnologije i robe, a Peking tu zahvalnost hladnokrvno koristi kako bi izvukao maksimalne popuste. Političko savezništvo postoji, ali biznis je biznis. Šta vi mislite, da li je Kina ovim potezom zabila nož u leđa Rusiji ili samo mudro štiti svoje interese? Napišite svoje mišljenje u komentarima, pokrenite raspravu i supscribeujte se na kanal.